Sprečavanje i sankcije nezakonitosti prilikom zapošljavanja u javnim institucijama bila je tema sastanka predstavnika vlade Tuzlanskog kantona i kantonalnog tužilaštva. Na sastanku su donesene smjernice kojima bi se na najmanju moguću mjeru mogle svesti neregularnosti prilikom zapošljavanja u javni sektor. Kako je kazao Alen Gađo, ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, o ovom ministarstvu kada je riječ o zapošljavanju podobnih najviše se i govorilo u javnosti. Konkretnom slučaju nepotizma i nevjerovatnog upošljavanja po rodbinskoj vezi, prijateljskoj i tako. Danas smo se sastali da vidimo na koji način to možemo u MUM, ali svim ostalim ministarstvima svesti na neku najmanju moguću mjeru ili pokušati to iskorijeniti. Dodao je da u narednom periodu u ovom ministarstvu neće biti zapošljavanja, posebno u vrijeme kada su radnici koji su na rubu egzistencije na ulici. Mi nemamo pravo da upošljavamo i opterećujemo budžet, istakao je ministar Gađo. Učesnici sastanka složili su se da su najveći problem kada je način zapošljavanja u pitanju loši zakonski propisi i loši podzakonski akti, koji omogućavaju da se stvore neregularnosti pri zapošljavanju, a da se podvedu pod zakonske okvire. Stoga je svaki resorni ministar dobio zadatak da izvrši analizu propisa i podzakonskih akata, koja se odnosi konkretno na diskreciono pravo pri zapošljavanju. Ta diskrecija se ne odnosi na stručnost, nego se ona odnosi, ukoliko treba polna struktura nacionalna, da malo izbalansira. Znači, te kriterije ćemo mi tačno navesti u kojem dijelu se odnosi diskrecija i na što. Da sad ne bude da je čovjek stručan na prvom mjestu, a onda rukovodilac, zakonski okvir, primi sa 9. mjesta. Eto, to ćemo mi to uraditi, napraviti analizu tih propisa i tačno, jasno i precizno propisati šta je to njegova diskrecija. Vlada je, kako je naglasio ministar Stojanović, donijela odluku da nema novog upošljavanja osim u hitnim slučajevima. Osim ondje gdje je hitno i opravdano što će provjeriti komisija vlade koja će biti imenovana. A hitne su samo one situacije u kojima organi uprave ne mogu funkcionirati bez neophodnih kadrova.